Tako je, Slađano, prije svega dobro jutro tebi i našim gledaocima od ekipe sa terena. Dobro jutro naravno i svim našim slušaocima i našem Goranu Vukčeviću, umjetniku koji je ovog jutra sa nama u Gradskoj galeriji, kome želim dobro jutro i dobrodošlicu u jutarnji program. Bogata, dakle, izlagačka djelatnost tokom ove sezone u proteklom periodu, a u toku je izložba Majolika i čiste vi autor pored Božidar Radović. Evo, vaše... Radanović. Izvolite. Aha, pa dobro, izložba je postavljena, trajaće do 1. septembra. To su obično radovi rađeni u Majolici na 1150 stepeni. Dolje su radovi onako više likovnog karaktera, a gore su lampe koje su nastale u zadnjem periodu. Šta bih još mogao da kažem? Pozvao bih građane Herceg Novog da dođe i pogledaju izložbu ako imaju vremena i želje. Krasak je ovaj period do duše, ali za ljubitelje umjetnosti je svakako i prilika da pogledaju još danas i sutra tokom dana vašu izložbu. Dakle, ove lampe zaista plijene s obzirom na način kako ste im vi pristupili i oživotvorili ih. One su dobile ovim kontaktom sa strujom neku svoju posebnu simboliku, dakle prevashodnu upotrebnu vrijednost. A jeste to? Keramika je tako, ona je upotrebna i umjetnička i možete sa njom šta god hoćete. Ili ne zahtjevna, vrlo podesna i... Ali zahtjevna. Zahtjevna, da. Ja volim da slikam. Nema se vremena, ona vas toliko okupira da ne možete da odvojite vrijeme jedno iz drugo. Mislim, totalno su diametralne tehnike. Nadamo se da ćemo u skorije vrijeme gledati i u ovoj, ali i u drugim galerijama i da će one nastaviti svoj život jer to zaslužuju i kroz što je moguće veći kontakt sa publikom. A ja se nadam. Hvala vam na izvorenom vremenu za gledalce jutarnjih programa Radio Televizije Herceg Novi. Evo, izdvojili smo za ovo jutro toliko. Najavljujemo bogat kulturni život ove galerije, naravno i muzeja. Slijede izložbe u skorije vrijeme i u okviru Hercegnovskog strip festivala, a također i poznatog hercegnovskog umjetnika Ilije Martinovića, Božidara Rašovića iz Podgorice i mnogih drugih. Za ovaj put toliko.